Živite na Balkanu i želite da radite u Nemačkoj. Zaboravite azil ili rad na crno i legalno zatražite radnu dozvolu. Naime, krajem 2015. na snagu je stupio takozvani regulativ o Zapadnom Balkanu. Šta on konkretno znači i ko je najviše profitirao? Pojednostavljena procedura trebalo bi da građanima zemalja Zapadnog Balkana olakša dolazak u Nemačku, ali olakšice očito nisu iste za sve. Dok je za fizičare, matematičare, inženjere, lekare i informatičare donja granica za dobijanje plave karte spuštena na 40.000 evra, za ostale akademske građane i dalje je 50.000 evra. Za zanatlije do duše ne postoje novčana ograničenja, ali medicinsko osoblje, mehatroničari, vozači i frizeri mnogo lakše dobijaju posao u Nemačkoj od recimo trgovaca ili sekretarica. Adelina Šeholi, medicinska sestra iz Drača, pre godinu dana je došla u Nemačku. Adelina, kakva su tvoje iskustva? Një nga gjërat kryesore për të ardhur këtu është gjuha, niveli i gjuhës gjermane. Mbasi ke mbaruar nivelin e gjuhës, duhet të kesh një durim shumë të madh me dokumentat në ambasadë, me noterizimet, me certifikatat, me licencat. Mbasi ke mbaruar të gjitha këto, në ardhjen këtu në Gjermani duhet pastaj patjetër një durim shumë i madh dhe një korrektësi shumë e madhe me kolegët, një korrektësi shumë e madhe dhe me orarin. Orari është një nga gjërat kryesore këtu. Znači, pored olakšica, zainteresovani kandidati treba da se izbore sa gomilom birokratskih procedura. Ipak, 2017. se broj izdatih radnih dozvola povećao za 60%, no istovremeno je porastao i broj odbijenica. Do avgusta 2017. Savezna agencija za rad izdala je skoro 63.000 radnih dozvola i oko 17.500 odbijenica. Najviše je došlo Albanaca, na drugom mestu su stanovnici Bosne i Hercegovine, a na trećem Srbi. 63.000 radnih dozvola zvuči puno, no s obzirom na to koliko Nemcima već danas nedostaje radne snage, to je jako malo i gotovo beznačajno.